Ovogodišnja svjetska prvakinja u kickboksu Ema Bajrić ponovo neće biti u konkurenciji za sportašicu godine grada Bihaća. Ponovo slikom idemo do naše Aide. Aida, šta je sporno kod ove kandidature? Ovaj svojevrsni paradoks izazvao je polemike oko pravilnika Sportskog saveza grada Bihaća, koji i po tvrdnjama nove uprave tog saveza treba mijenjati, ali šteta je, nadovezuju se iz kluba Favorit BH, već učinjena. Prijeporno je već to može li se svjetska prvakinja u kickboksu uopće kandidirati za sportsku nagradu Bihaća. Oni mogu biti zastupljeni kao kandidati kod nas da predaju i da se čeka rješenje. Znači, kandidat može biti svako ko preda papire. No, Emin trener kaže ne može ni to. Prema pozivu Sportskog saveza mogu samo oni koji ispunjavaju kriterije iz pravilnika. U državnom pravilniku stoji da bi takmičenje bilo međunarodno, da mora biti 8 zemalja učesnica, ali ne pojedinačno u svakoj kategoriji težinskoj, što je navedeno u pravilniku za izbor sportiste grada Bihaća i Unsko-sanskog kantona. I pravilo i tumačenje stvar su pojedinačnih saveza, kažu iz državnoga. Mogu se ja i nadovezati na kickboks klubove. Mi smo čak i zadnjih mjeseci raspravili da uđemo u proceduru, da uz pravilnik dodamo i pravilnik za neolimpijske sportove. No, javnu raspravu nova uprava Saveza planira tek 2019. Sam i pisao u više navrata da se ne bi desilo kao što se prošle godine desilo, da se izabere za najbolju juniorku u gradu Bihaću djevojka koja je bila druga na državnom prvenstvu, a Ema Bajrić koja je bila evropska prvakinja uopšte nije mogla da se kandidira. Prije samo 2,5 mjeseca u Bihać je Ema Bajrić donijela svjetsko zlato, godinu prije europsko. Bišćani su svojoj prvakinji znali prirediti doček za pamćenje, ali zbog važećeg pravilnika Gradskog sportskog saveza, ispraćajući ovu godinu, opet neće imati dodatnog razloga za slavlje.